12. februar nije rok za okončanje procedure u vezi sa izjavom o evropskoj opredjeljenosti naše zemlje, poručuju iz delegacije EU u Bosni i Hercegovini. Naglašavaju da domaći institucionalni i politički akteri trebaju odrediti datum kada će izjava biti usvojena. Evropska unija apsolutno želi što prije vidjeti napredak BiH i usvajanje zajedničke izjave o evropskoj opredjeljenosti, ali mi nismo postavili nikakav rok kada je izjava u pitanju. Izjavu o evropskoj opredjeljenosti i neophodnim reformama najprije usvojilo predsjedništvo Bosne i Hercegovine, a nakon toga su je prihvatili lideri 14 političkih stranaka. Iako nije bilo potrebno da o njoj raspravljaju entitetski parlamenti, lider SNSD-a Milorad Dodik zatražio izjašnjenje Narodne skupštine Republike Srpske. On smatra da ova izjava usložnjava, a ne pojednostavljuje evropski put naše zemlje. Jedini zaključak, a to je da se ovaj prijedlog izjave koji imamo prihvati, a da se kroz cjelovitu raspravu pozicije Republike Srpske i svega onoga o čemu sam samo naznakama pokušao da se na neki način stimulišem za dobru raspravu, ovdje parlament Republike Srpske donese svoje stave. Izjavu u konačnici treba usvojiti državni parlament. Predsjedavajući predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović kazao je da bi se to trebalo naći na dnevnom redu naredne sjednice ovog doma. Delegati u Domu naroda državnog parlamenta podržavaju usvajanje izjave, nakon čega bi u našu zemlju trebala doći visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku Federica Mogherini. To bi se trebalo desiti u narednih 10-15 dana. Izjava bi bila potpisana svečano. Naš evropski put je jedini izlaz, jedini način da uđemo u suvremeni svijet. Ja u ovom trenutku mogu potvrdno odgovoriti da li sam ja zainteresovan da što prije riješimo to pitanje. A kada će biti, to ćemo vidjeti. Nakon okončanja ovog procesa potrebno je raditi na konkretnim akcionim planovima za provođenje reformi, poručuju iz Direkcije za evropske integracije Bosne i Hercegovine. Riječ je o reformama koje istovremeno, osim što znači boljitak građana Bosne i Hercegovine, imaju i velike veze sa ispunjenjem kriterija za članstvo. Podsjećamo, ministri vanjskih poslova Evropske unije su u decembru prošle godine usvojili zaključke o novom pristupu prema našoj zemlji, prema kojem bi sporazum o stabilizaciji i pridruživanju stupio na snagu ako se svi predsjednici partija u Bosni i Hercegovini neopozivo obavežu da će raditi na provođenju reformi na putu ka Evropskoj uniji.